Predsednik Narodne skupštine Republike Srpske obrušio se na opoziciju zbog skupštine na otvorenom, koja je zakazana za četvrtak 7. septembar. Kaže da ovim opozicija izaziva nemire u Republici Srpskoj. Predstavnici opozicije odlučni, skup će biti održan. Najavljeno okupljanje opozicije ispred Narodne skupštine za Nenada Stevandića je provokacija i pokušaj izazivanja sukoba i nereda. Zašto oni koji sada hoće da prave performans pred Narodnom skupštinom nikad nisu tražili kolegijum da raspravljamo o tim zahtjevima, nego tražili da ja ad hoc zakazujem Narodnu skupštinu ili da kažemo pravili tu vrstu pritiska u javnosti da nas targetiraju, oni će sami morati da objasne, jer oni to sigurno nisu radili iz neznanja i izbjegavanje ove procedure koja je njima poznata je pokušaj da nas okrive i potaknu sukobe i pritisak javnosti usmjerene ka nama. Predsjednik parlamenta i dalje tvrdi da skupštinski zaključci nisu prekršeni, jer kako navodi, na nivou BiH nisu sami i ne izborom ministra financija i trezora Republika Srpska bi bila ugrožena. Stevandić kaže i da u skladu sa važećim zakonima opozicija nema pravo da se okuplja ispred Narodne skupštine. Zakon o javnom okupljanju da 50 metara od štićenih objekata vlade, skupštine i svemu tome nije dozvoljeno nikog okupljanja. Svi oni to znaju. Ali su svjesno markirali plato ispred Narodne skupštine kao mjesto provokacije i kao mjesto gdje bi se najbolje mogli organizovati neredi i sukobi. Pokušaj da se gospodin Vukanović nametne kao vođa opozicije je tragikomičan. Jer se zbog njegovih izjava već nekoliko dana borimo sa predstavnicima boračke organizacije, veterana, udruženjima iz odbrane od osvojenskih rata, da ih spriječimo da oni ne dođu tu i ne naprave, da kažemo, kontra performans. Stevandić, međutim, nije saopštio koga je konkretno kontaktirao u namjeri da se sukobi sa opozicijom. Na pitanje kako su nedavno dozvoljavana okupljanja koja podržava vlast, iako je tada obustavljen javni saobraćaj, Stevandić kaže da to nije isto. Je li ima na međuentitetskoj liniji razgraničenja neki štićeni objekat? Ne, pitam javni saobraćaj. To pitanje postavite onima koji kad dođu tamo jako blokiraju od javni saobraćaj. Iz SDS-a, PDP-a, Liste za pravdu i red i Narodnog fronta u zajedničkom saopštenju Stevandiću odgovaraju da će skupština na otvorenom ispred zgrade Narodne skupštine biti održana u četvrtak u 19 časova. Sa građanima želimo da razgovaramo o svim zaključcima Narodne skupštine Republike Srpske koje su SNSD i druge partije vlasti pogazile svojim djelovanjem u Sarajevu u posljednjih 5 godina. U četvrtak branimo dignitet i ugled Narodne skupštine Republike Srpske, naše najznačajnije političke institucije. S obzirom na to da je predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nenad Stevandić negativno odgovorio na zahtjev poslanika koji su izabrani u Republici Srpskoj, a da je u međuvremenu održana još jedna sjednica predstavničkog doma parlamenta BiH na kojoj su usvojena još 2 zakona, Zakon o organizaciji tržišta vina i Zakon o strancima, smatramo da je skupština na otvorenom prilika da poslanici upoznaju građane sa ovim, ali i sa svim zaključcima Narodne skupštine Republike Srpske koje je vlast prekršila u posljednjih 5 godina vlasti u Sarajevu. U saopštenju opozicija dodaje da predstavnici vlasti u institucijama Republike Srpske već 5 godina u kontinuitetu krše zaključke Narodne skupštine i da pozivaju građane da se o tome razgovara.